Kada dođe vrijeme iftara, čovjek će se iftariti sa svježim hurmama, ako ima, datulama svježim. Ako nema, onda suhim. A ako nema, onda će popiti par gutlaja vode. Tako došlo u hadisu, koga imam Darekutni ocjenio vjerodostojnim. I došlo je u hadisu Ibn Abbasa da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme učio posle iftara leke sumna wala rizqika aftarna fatakabbal minna innaka anta samiul alim. I ova dova poslije, ona nije ispravna. Poslije jela ova dova nije ispravna. Ispravno je zahab al-zama'u wabtalat al-uruq wathabata al-ajr inshallah. To je ono što je potvrđeno od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I može učiti drugima aftara indakum usaimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaikum al-malaike. To učiš onome kod koga sna iftar. I došlo je u hadisu Zaid ibn Khalid al-Juhani da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko nahrani postača ima nagradu njegovog posta, a ovome neće biti umanjeno ništa od nagrade. Ovome neće biti umanjeno ništa, tako bi zabilježio Bejheki sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. I došlo je kod imama Ibn Mađe ibn Huzejme sa lancem koga je Nevovi, imam Nevovi ocjenio ispravnim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da uzvišeni Allah prima dovu postača kada se iftari. Dova postača je općenito primljena. Dova postača. I došlo je kod muslima u sahihu da čovjek ima postač dvije radosti. Radost kada se iftari, radost na dan kada sretne svoga gospodara.